Dobro veče, pratite Vojvođanski dnevnik. Ja sam Nikolina Spasić-Novaković. Na početku najvažniji naslovi. U Donjoj Gradini je obeležen dan sećanja na žrtve ustaških zločina u Jasenovcu. Rusi nastavili ofanzivu na Harkovsku oblast. Ukrajinci uzvratili napadom na Belgorod u kom je srušena stambena zgrada. Danas je Svetski dan medicinskih sestara. Kako izgleda rad na najzahtevnijim odeljenjima na institutu u Sremskoj Kamenici? Rukometaši Srbije bez uspeha u baražu za svetsko prvenstvo naredne godine. Sutra malo toplije uz kišu. Temperatura do 24 stepena. U spomen području Donja Gradina održana je komemoracija i obeležen dan sećanja na žrtve ustaških zločina. Narod koji je prošao strahote Jasenovca ne može biti narod dželata, nego narod žrtava, poručio je premijer Miloš Vučević. Logor Donja Gradina formiran je 1942. u sistemu Jasenovca, na reči o stratištu sa 105 masovnih grobnica, na koje su čamcima preko Save dovođeni Srbi, Jevreji i Romi, gde su na najsuroviji način pogubljeni. O tome govore i potresna svedočenja 95-godišnje Dobrile Kukolj. Ispred mene je bila jedna žena sa djetetom od godinu dana u naramku. Ustaše je vodu noževima, a dijete nabijaju na bajonetu i preko ramena bacaju pobjesenim psima. Ukočila sam se, a mati mi reče, makni se ćevi, bježimo. Prema mišljenju istoričara, u Gradini je sprovođen sistemski genocid nad Srbima, Jevrejima i Romima. Izraelski stručnjak za holokaust Gideon Krajf tvrdi da je u jasenovačkim logorima stradalo više od 700.000 ljudi. Skoro trećina od oko 2 miliona Srba koji su živjeli na teritoriji takozvane nezavisne države Hrvatske poslano je na pogubljenje. Druga trećina se suočila sa istirivanjem ili nasilnim preseljenjem, a ostatak je prisilno preobraćeno na katoličanstvo i asimilirano u hrvatsku kulturu. Izaslanik predsednika Srbije i premijer Miloš Vučević poručio je da su razmere zločina počinjenih na tom mestu tolike da deluju nestvarno. Sećanje na stradalnike, naš identitet, kaže Vučević, dodajući da narod koji je prošao takve strahote ne može biti narod dželata, već žrtava. Verujemo u nebesku pravdu i Božju milost da će oni koji nas za genocid optužuju upravo ovde doći u ovu dolinu plača, da se poklone, da se izvine. Ko to ne shvati, nastavljače dela oni koji ovo počiniše. U ime Crne Gore počast jasenovačkim žrtvama odao je predsednik Skupštine Andrija Mandić. Ovdje se desio genocid i taj genocid je po svojoj razmjeri. Jedino može da se mjeri sa Auschwitzem i Treblinkom. Jasenovac je najveći podzemni grad koji Srbi imaju, kaže predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, dodajući da srpski narod nije zaboravio ustaške zločine. On je najavio da će na predlog predsednika Srbije Aleksandra Vučića u Donjoj Gradini biti izgrađen spomenik stradalnicima i poručio da su Srbi narod mira. Danas hoću da kažem da smo ujedinjeni više nego ikad. Da kako su god htjeli da nas satanizuju ili nešto da učine vezano za ovo oko Ujedinjenih nacija, moram da kažem da su nas više ujedinili. Da nikada više nismo posvećeni tome da pokažemo pravu istinu kao što je u ovom trenutku. Na početku komemoracije zvaničnici Srbije, Srpske i Crne Gore položili su vence na grobni spomenik Topole, nakon čega je održan parastos za stradale, a potom su čitane i jevrejska i romska molitva. Nakon što je pre dva dana uhapšen na punktu Jarinje, Slobodanu Miletiću iz Zvečana sud u Prištini odredio je pritvor u trajanju od mesec dana na zahtev tužilaštva. Prištinske vlasti terete ga za 4 krivična dela u vezi sa događajima kraja maja prošle godine u Zvečanu, kada je došlo do sukoba pripadnika KFOR-a i Srba okupljenih zbog nasilnog upada policije u zgradu opštine kako bi sprovela predsjednika opštine albanske nacionalnosti, izabranog mimo volje većinskog srpskog stanovništva. Miletić je tokom saslušanja negirao optužbe i tvrdnje policije.
Dozvoljena nam je žalba, u roku od 48 sati treba da bude podneta. Ja ću to već učiniti, iskoristit ću to pravo i već ujutru ću poslati žalbu apelacionom sudu na odlučivanje. Iako meni nisu mogli da dostave bilo kakav dokaz, osim jedne fotografije na kojoj se ništa ne vidi, da oni imaju dokaze koje trenutno u ovoj fazi postupka ne mogu da mi daju. Ali dogovorila sam se sa specijalnim tužiocem da već iduće nedelje dođem lično kod njega i da će mi dati sve dokaze kojima tužilaštvo raspolaže. Istekao je prelazni period koji je takozvana Centralna banka u Prištini odredila za početak primene uredbe kojom se zabranjuje upotreba dinara na Kosovu i Metohiji. U Prištini su najavili da će od danas biti preduzete mere protiv svih onih koji za gotovinske transakcije na Kosmetu koriste druge valute osim evra, prenosi RTK. U Briselu će sledeće nedelje biti održana sedma runda dijaloga Beograda i Prištine, tokom koje će, kako je najavio direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, glavna tema ponovo biti ukidanje dinara. Novoizabrana predsjednica Severne Makedonije Gordana Siljanovska-Davkova preuzela je funkciju od bivšeg predsjednika Steve Pendarovskog. Ona je svoj govor posvetila ženama zbog kojih je, kako je rekla, odlučila da se kandiduje. Prilikom polaganja zakletve, novoizabrana predsjednica nije izgovorila reč Severna, koja je sastavni deo ustavnog naziva te države. Ambasadorka Grčke je nakon toga napustila sobranje u znak protesta, a usledila je i reakcija ministra spoljnih poslova Grčke, koji je izjavio da je došlo do flagrantnog kršenja prespanskog sporazuma od kojeg, kako upozorava, zavise i bilateralni odnosi Atine i Skoplja. Supruga predsjednika Ukrajine Olena Zelenska boravi u bilateralnoj poseti Beogradu, koji je započela obilaskom biblioteke grada Beograda u društvu supruge predsjednika Srbije Tamare Vučić. U prisustvu supruga dva predsjednika u rektoratu Univerziteta u Beogradu potpisan je sporazum o naučnoj, obrazovnoj i kulturnoj saradnji između Beogradskog univerziteta i Narodnog univerziteta u Kijevu Taras Ševčenko. Obilasku su prisustovali i ministri spoljnih poslova dveju zemalja. Rok za predaju izbornih lista za lokalne izbore, koji će u Beogradu i u 66 drugih lokalnih samouprava biti održani 2. juna, ističe u ponoć. Izborna komisija utvrđuje zbirnu izbornu listu i objavljuje je na web prezentaciji najkasnije 15 dana pre dana glasanja. Birački spisak biće zaključen također 15 dana pre održavanja izbora, kada će se utvrditi ukupan broj birača u svakoj od lokalnih samouprava. Do ponoći, kada ističe rok za predaju lista u Gradskoj izbornoj komisiji Beograda, prema najavama u 23 sata, očekuju pokret Kreni promeni, koji je kao svog kandidata za gradonačelnika predstavio Savu Manojlovića. Predaju izborne liste najavila je Unija Roma, koja na lokalne izbore u Beogradu izlazi posle skoro dve decenije. Predaju liste do ponoći najavio i pokret Dosta je bilo, koji će nastupiti samostalno na listi pod nazivom Saša Radulović Dosta je bilo, rešenje za promenu. Koalicija Biramo Zemun predala je potpise podrške građana za učešće na lokalnim izborima u opštini Zemun. Koaliciju čine Zeleno-levi front, Narodni pokret Srbije, Demokratska stranka, Pokret slobodnih građana, Ekološki ustanak Novo lice Srbije i Politička platforma Solidarnost. Na listi imamo stručne ljude koji imaju znanja i volje da reše probleme sa kojima se suočavaju stanovnici Zemuna, od saobraćaja i unapređenja životne sredine do urbanističkih problema, zdravstva i obrazovanja, rekla je kandidatkinja koalicije Biramo Zemun za mesto predsednice opštine Zemun Larisa Ilijen. Predstavnici opozicionih stranaka iz koalicije Udruženi za sloboda Novi Sad ocenili su da je odluka Gradske izborne komisije da ne prihvati tu izbornu listu zbog nepravilnosti pokušaj vlasti da spreči opoziciju da učestvuje na lokalnim izborima 2. juna ili da ih osujeti u kampanji. Prvi na toj opozicionoj listi Miloš Tubić kazao je da se vladajuće stranke boje gubitka vlasti u Novom Sadu i da zato vrše opstrukcije opozicije. Gradska izborna komisija je sinoć naložila koaliciji Udruženi za sloboda Novi Sad da u roku od 48 sati ispravi nedostatke. Inače će lista biti odbačena. Koaliciju Udruženi za sloboda Novi Sad čine Stranka slobode i pravde, Narodni pokret Srbije, Demokratska stranka, Srbija centar, Građanski pokret Bravo, Zeleno-levi front, Pokret slobodnih građana, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Nova demokratska stranka Srbije, Liga socijaldemokrata Vojvodine, Ekološki ustanak i Pokret za preokret. Večeras je Gradskoj izbornoj komisiji u Novom Sadu grupa građana Mi snaga naroda profesor dr. Branimir Nestorović Novi Sad podnela izbornu listu grupa građana Mi snaga naroda profesor dr. Branimir Nestorović za izbore za odbornike Skupštine grada Novog Sada raspisane za 2. jun.
Crnogorska partija predala izbornoj komisiji u opštini Mali Iđoš izbornu listu pod nazivom Čojski i Sojski Crnogorska partija za učešće na lokalnim izborima koji su zakazani za 2. jun. Listu predvodi savjetnik za identitetska pitanja Crnogorske partije Nenad Stevović. Na lokalnim izborima u opštini Mali Iđoš nastupit će 3 liste: Koalicija SNS i SPS, Savez vojvođanskih Mađara i Crnogorska partija. U večernjim časovima gradskoj izbornoj komisiji u Novom Sadu Koalicija ratnih veterana Novog Sada podnela izbornu listu Ratni veterani Novog Sada za izbore za odbornike Skupštine grada Novog Sada raspisane za 2. jun. U nastavku ćete između ostalog videti i sledeće priče. Vremenske prilike pogoduju jabukama, te voćari očekuju dobar rod. Vojvođanski planinari šetnjom obeležili 100-godišnjicu osnivanja planinarskog društva Fruška Gora, prvog u Vojvodini. Ove godine očekuje se znatno smanjeni prinosi šljiva, kajsija i breskvi, a rod malina biće prepolovljen, dok se zbog vremenskih prilika ove sezone rast i razvoj jabuka znatno ubrzao, te njihova veličina priliči onoj u junu mesecu. Kakve sad plodove jabuka vidimo, takvi su bili i prošle sezone, ali u junu mesecu, što samo govori da se razvoj voćaka ove godine znatno ubrzao. Pa tako u voćnjaku Bojana Petkovića, proizvođača i zaštitara iz Novog Slankamena, imamo zabeležene dosta krupnije plodove sorte jabuke Granny Smith za početak maja meseca. Što se tiče trenutnog stanja u voćnjacima, ono je zadovoljavajuće. Konkretno, plodovi su, kako ste rekli, dosta krupni za kalendarski. Otprilike njihov prečnik je negde oko 30 mm. Konkretno u ovom voćnjaku je bio veliki rodni potencijal iz razloga dobre agrotehnike i povoljnih vremenskih uslova. Ono što je bitno jeste da se jabuke nalaze u dobroj kondiciji i primetno u fazi intenzivnog porasta plodova, te padavine i vodu koju dobijaju u prethodnom periodu i tekako prijaju. U sezonu, početak sezone karakteriše vodni deficit, tako da mi smo u Slankamenu ko ima sistem za navodnjavanje kap po kap, znači sve vreme zalivali, tako da je to jedan od razloga zašto su plodovi sad u ovoj fazi. Inače, svako zahlađenje prija, jedno je navodnjavanje preko sistema, a drugo je kiša. Takođe, bilo je i mraza krajem marta, ali na svu sreću nije bilo većih posljedica, tvrdi naš sagovornik, kao i da se zbog klime, ali i prethodne sezone, nametnula i potreba za hemijsko proređivanje plodova, te je napredak rasta u ovim idealnim uslovima intenzivan. Kako je sve došlo brže i ranije, tako će i sama berba, odnosno početak branja, doći do par nedelja pre predviđenog roka. Medicinske sestre i tehničari prve su osobe koje pacijenti ugledaju kada uđu u ambulante ili bolnice, a oni ih ispraćaju kućama. Njihov doprinos u zdravstvenom sistemu je nemerljiv, počev od lepe reči do spasavanja života. Danas je njihov dan. U 13 godina rade u službi urgentne kardiologije na Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine. Stalo je mnogo neprospavanih noći, stresa, svakodnevnog suočavanja sa smrću i ljudskim patnjama, ali uprkos tome ponovo bi izabrala profesiju medicinske sestre. Sa velikim žarom govori nam o svom pozivu 36-godišnja Aleksandra Milosavljević. Ovo zaista morate voleti. Morate voleti, jer ovo mislim da drugačije ne može ni da se radi. Da imate tu neku empatiju, humanost u sebi i posebno ljubav prema pozivu. Mislim, radimo sa ljudima koji su ovde došli ne zato što su hteli, nego prosto što im je potrebna neka naša pomoć. Koronarna jedinica najteži je punkt za sestrinski rad, ističe Aleksandra, i zato se u njoj angažuju samo oni koji su spremni na spartansku disciplinu. Ovde dolaze najteži, najkompleksniji kardiološki bolesnici, zbrinjavaju se kod nas. Može trenutno biti mirno, a za 2 minuta nam se može najaviti 2 prijema bolesnika u jako teškom stanju. To je bio slučaj u trenutku snimanja priloga na odeljenje primljena starije ženska osoba koju su zbrinule njene koleginice.
To su pacijenti koji su vitalno ugroženi, kojima naša pomoć danas, sutra može ili produžiti život i doneti im neki bolji zdravstveni status. Najstresnija situacija ujedno joj je i najdraža uspomena u dosadašnjem radu. Emotivno i sa suzama u očima prisetila se jedne mlade pacijentkinje, čije srce kuca i dalje, zahvaljujući pored ostalog i njoj. Tu zahvalnost u njenim očima, u očima njene porodice, to je ono nešto što vas čini zapravo time da volite svoj posao. Biti medicinska sestra ili tehničar je privilegija, ističe Aleksandra. Oni su nezamenjiva karika u borbi za zdravlje pacijenata. Kontinuirano obrazovanje imperativ je u radu medicinskog osoblja i zato su njene kolege i ona prisutni na svim seminarima i kongresima, delom i kako bi opravdali izreku da iza vrsnog lekara uvek stoji edukovana, vredna, predana i požrtvovana sestra ili tehničar. Dušan Mladenović, učenik 4. razreda gimnazije Uroš Predić u Pančevu, predstavljaće Srbiju na međunarodnom takmičenju u istraživačkim radovima u oblasti društvenih nauka u Indoneziji. Odlasku na ovo prestižno svetsko nadmetanje, gde će učestovati mladi iz 20 zemalja, prethodio je uspeh na državnim takmičenjima u oblasti istorije. Na smotri istraživačkih radova održanoj u Beogradu 9. marta Dušan Mladenović osvojio je nagradu za temu političke prilike u Pančevu za vreme Slobodana Miloševića u periodu od 1989. do 2000. godine. To je presudilo da ovaj višestruki učesnik državnih takmičenja iz istorije, polaznik regionalnog centra za talente i maturant Pančevačke gimnazije bude izabran u reprezentaciju Srbije koja će učestvovati na međunarodnom takmičenju u istraživačkim radovima na najpopularnijem indonežanskom ostrvu Baliju. Nadmetanje će se održati od 26. do 31. augusta. Učestvuju mladi iz 20 zemalja, a cilj je promovisanje društvenih nauka i prikaz bogatstva različitih kultura. To takmičenje sastoji se od nekih tri, da kažem, ključnih događaja. Prvi deo je pravljenje plakata, rad koji sam ja napisao, predstavit ću ga na jednom malom plakatu na A4 papiru i to ću prezentovati ispred komisije. Narednog dana i taj negde glavni događaj jeste zapravo prezentovanje te prezentacije koja je isti način kao i na ovom smotri u Beogradu. I treći dan je zapravo pravljenje jednog kratkog filma na kojem ću ja da prikažem kulturu Srbije, šta je to zapravo Srbija, negde njene neke glavne simbole. Sa mentorom Nikolom Koneskim, predavačem istorije u Regionalnom centru za talente, Dušan se intenzivno priprema za međunarodno takmičenje da bi što bolje predstavio svoj nagrađeni rad. Sada pripremamo tu njegovu temu koja je iz lokalne istorije, koja je iz istorije Srbije. Nju treba da predstavimo u Indoneziji. Dakle, oni ne znaju verovatno gde je Pančevo ili možda su čuli za Tita, to su krajnji dometi njihovog saznanja na ovim našim prostorima. Dakle, mi sada treba da predstavimo političke prilike u Pančevu za vreme Slobodana Miloševića jednom totalno drugačijem svetu, da bi oni tu temu dovoljno dobro razumeli. Polaznici Pančevačkog regionalnog centra za talente već su osvajali medalje na međunarodnim takmičenjima iz istorije. Pre par godina Ilija Tepšić, Zorana Tripković i Stefan Ilić osvojili su srebro, a prošle godine Dobrica Banković osvojio je bronzanu medalju na ovom takmičenju. Dušanov odlazak u Indoneziju finansira grad Pančevo. Za ovaj put potrebno je oko 3000 evra. Grad je izdvojio 400.000 dinara, a uz prikupljene donacije ostatak novca odlazi u Fond regionalnog centra za talente, otvoren za nagrade i putovanja nadarenih polaznika ovog centra. Prvi humanitarni PAVTI organizovan je u Novom Sadu s ciljem da se podigne svest o udomljavanju kućnih ljubimaca, ali i o brizi prema napuštenim životinjama. Dobra energija i mnogo ljudi okupljenih oko iste misije, zbrinuti i udomiti napuštene kućne ljubimce, slika je koju smo zatekli na prvom humanitarnom PAVTI-u u Novom Sadu. U suštini želimo da skrenemo pažnju na nezbrinute životinje, odnosno ničije šapice, sve one koji su napušteni, nezbrinuti, ostavljeni i nastali na ulici. Želimo da pokažemo, evo ga Micko, evo ga. Želimo da pokažemo i skrenemo ljudima pažnju da su i oni tu i da obrate pažnju i da svako od nas kao pojedinac može da uradi nešto za njih. Potrebni su naravno kao i svugde finansijska sredstva za hranu, za veterinarske troškove, ukoliko neko može da nam da neku robnu donaciju, što može brzo da se valorizuje u novac, to možemo jer imamo isto sklopljene ugovore sa nekim platformama gde možemo da prodamo to i na taj način samim da doprinesemo izmirenju troškova za veterinara ili nabavci hrane, zaštite i sve ostalo što je neophodno za jednu životinjicu.
Akcija udomljavanja životinja biće nastavljena i na biciklističkim trkama 25. i 26. maja u okviru Tour de Fruške, ali i 16. juna, kada će Novi Sad po prvi put biti domaćin svetske UCI-eve Gran Fondo trke. To je jednostavno moralo doći do te saradnje, znači sem organizacije sportskih događaja i humanitarni moment je uvijek prisutan kod organizacije Tour de Fruška i Vojvođanske asocijacije biciklističkih klubova i mi ćemo to naravno i nastaviti na Gran Fondu, znači ćete se družiti sa Mimi i sa njenim drugaricama i drugarima i dođite, podržite, znači do go Serbia, znači bit će nam svima super. Organizatori pozivaju sve ljude dobre volje koji žele da udome kućnog ljubimca ili da im pomognu u njihovom radu, da im se jave na stranicama njihovih društvenih mreža dogo.serbia. Čitav vek Novosađani i Vojvođani organizovano planinare. Davne 1924. godine na Đurđevdan osnovano je planinarsko društvo Fruška Gora, pa je tim povodom Planinarski savez Vojvodine organizovao šetnju od Bukovca do Paragova. Planinarenje i pešačenje nudi priliku za istraživanjem i otkrivanjem novih mesta i prirodnih lepota. Hodanje po planinama i stazama omogućava da prirodu doživimo na nov i uzbudljiv način. Ja sam član Planinarsko-smučarskog društva Železničar već 22 godine, ali sam inače od rođenja planinar. Rodio se na planini, prohodao na planini i ceo život na planini, što znači puni 54 godine. Koliko imate godina? 90 sam načeo. I koliko dugo već planinarite? Pa otprilike 75 godina otprilike. Kako ste se spremili za današnje planinarenje? Pa kao i obično, sve full oprema. Svaka planinarska akcija predstavlja kombinaciju fizičke aktivnosti, uživanja u netaknutoj prirodi i druženja. Planinarenje i planinarstvo samo po sebi je jedna od, da kažem, osnovnih ljudskih aktivnosti s obzirom da je pešačenje prisutno u čovečanstvu od pamtiveka, a planinarstvo je samo jedan od oblika organizovanog pešačenja na planinskim terenima koji je naravno značajan za zdravlje, za razne sociokulturne aspekte života. Pre tačno 100 godina upravo ovim stazama od Bukovca do lokaliteta Masna Ćupa na Fruškoj Gori organizovano je pešačenje na kome je doneta odluka da se organizuje prvo planinarsko društvo koje bi bilo samostalno osnovano u Vojvodini, kaže i Saveza planinara. Ovo je značajno po tome što je ovo prvi put jedno planinarsko društvo osnovano na teritoriji Fruške Gore Vojvodine. U Vojvodini danas postoji 28 klubova sa preko 3000 planinara, što čini oko 15% ukupnog broja planinara u Srbiji. Sa nama je naš kolega iz sportske redakcije Marko Kulić. Marko, naši rukometaši nisu uspeli da naprave podvig protiv Španije. Tako je, a bili su prilično blizu. Rukometaši Srbije nisu uspeli da se plasiraju na svetsko prvenstvo posle dvomeča sa Španijom. Oni su danas pobedili u Novom Sadu rezultatom 25-22, ali Španci su u ukupnom zbiru bolji za jedan gol. Rukometaši Srbije bili su nadomak velike senzacije i eliminacije Španije u baražu za svetsko prvenstvo. Na kraju, posle sjajne igre u revanš meču u Novom Sadu, Španci su proslavili poraz od 3 gola razlike, 25-22. Sjajno su igrali izabranici Borisa Rojovića od prvog minuta duela u Spensu i na krilima bekova Kosa i Orbovića, odnosno sjajnog golmana Dejana Milosavljeva, stigli 5 golova viška u 13. minutu, anuliravši na taj način pobedu Španije u prvom susretu. Odlično je funkcionisala odbrana našeg tima, a Španci nisu uspevali da se rezultatski približe. Na početku drugog poluvremena mreže su mirovale više od 6 minuta, ali je naša selekcija uspela da prebrodi mini krizu u igri zahvaljujući veoma raspoloženom Milosavljevu na golu. Maksimalna prednost naše reprezentacije bile 6 pogodaka, ali su Španci iskoristili retke greške našeg tima i uspeli da smanje na 2 gola razlike. Ipak, u dramatičnom finišu, naši rukometaši dolaze do prilike da u posljednjem napadu na meču dostignu željenih 4 gola razlike i izbore sedmerce, ali je šut Kosa odbranio Perez de Vargas.
Najefikasniji pojedinac na meču bio Vanja Ilica 6 golova. Orbović je postigao 4, dok su se 3 puta u listu strelaca upisali Kos, Kukić i Pešmaldek. Milosavljev je meč završio sa čak 16 odbrana. Kod Španaca najefikasniji je bio Gomez sa 5 golova. Eliminacijom od Španije naša reprezentacija nije izgubila sve šanse da se nađe na svetskom prvenstvu. Poslednja šansa biće posebna pozivnica za svetski šampionat za koji će konkurisati naš rukometni savez. Završeno je Evropsko prvenstvo u tekvondovu koje je održano u Beogradu. Srpski borci su na šampionatu u prestonici osvojili ukupno 3 medalje, 2 bronze i 1 srebro. Aleksandri Perišić i Andreji Bokan pripala je bronza u kategorijama do 67, odnosno do 52 kg, dok je Lev Kornejev srebrni u kategoriji do 58 kg. Uz pomenuta tri odličija, Nikola Spajić osvojio je bronzanu medalju za para tekvondo reprezentaciju Srbije u kategoriji do 80 kg. Danas su odigrani mečevi 35. kola play-offa fudbalske superlige. Ostvareni su sledeći rezultati. Vojvodina napredak 5-0, Crvena zvezda Radnički Kragujevac 3-2, Partizan Mladost 3-0 i TSC Čukarički 2-0. Sve utakmice play-outa igraju se sutra. Gledajmo izveštaj sa Novosadskog Karađorđa, gde je Vojvodina bila ubedljiva nad napretkom. Fudbaleri Vojvodine upisali su 16. pobedu u sezoni. Na domaćem terenu savladali su napredak 5-0. Već u prvom minutu domaćin je pripretio preko Serija, ali njegov šut je završio pored stative gola gostiju. U 14. minutu 1-0. Lazarević je odlično centrirao, a Ivanović doneo vojstvo Novosađanima. Na isteku pola sata igre na semaforu je pisalo 2-0. Andrija Radulović povećao je prednost igrača u crveno-belim dresovima. Domaćin je nastavio da napada i posle dobrog centaršuta Petrovića, Korać je bio najviše u skoku i postigao treći gol za Vojvodinu. U sudijskoj nadoknadi viđen je još jedan pogodak u mreži napretka. Strela za 4-0 bio je Vukan Savićević. Samo što je počelo drugo poluvreme, zatresla se još jedna mreža Kruševljana, ali nakon intervencije iz VAR sobe, gol je poništen. 10 minuta kasnije na 5-0 povisio je Zukić, a na kraju se ispostavilo da je to bio i konačan rezultat meča na Karađorđu. U narednu kolu play-offa Vojvodina gostuje u Kragujevcu, dok tim napretka na svom terenu dočekuje Crvenu zvezdu. Po završetku Vojvođanskog dnevnika sledi najnovije izdanje Sportske hronike. Hvala ti, Marko, na svim informacijama. A sutra promenljivo oblačno, mestimično uz kišu. Evo i detalja. Nastavlja se promenljivo vreme u našoj zemlji. Sutra će biti malo toplije u odnosu na prethodne dane. Kratkotrajna kiša moguća je na zapadu i jugu Srbije. Jutarnja temperatura do 12 stepeni, a dnevna od 20 stepeni u Negotinu do najviše 24 stepena, koliko će biti izmereno u većini srpskih gradova. Uveče suvo. U pokrajini 13. majskog dana slične vremenske prilike. Sunce i oblaci, ali bez padavina. Jutarnja temperatura do 12 stepeni, a dnevna od 23 stepena u Vršcu i Kikindi do najviše 25 stepeni, koliko će biti izmereno u Somboru i Sremskoj Mitrovici. Tokom noći vedro. U danima pred nama smena sunčanih i oblačnih intervala. U poslepodnevnim satima moguće su padavine. Temperatura do 26 stepeni. Prema najavama meteorologa, oblačno i kišovito vreme zadržat će se i početkom sledeće nedelje. Bilo je to sve u ovom izdanju Vojvođanskog dnevnika. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno veče.